U sklopu sedmice amaterske kulture, društvo Sevdah je u Ljubljani organiziralo manifestaciju s pjesmom i igrom kroz Bosnu i Hercegovinu, koja je okupila pripadnike sva tri BiH naroda koji žive u Sloveniji. Večeras su sa nama društva Srba, Hrvata, Bošnjaka, 7 društava, znači to je cirka negdje oko 130 nastupajući. I u čemu je čar bavljenja amaterskom kulturom? Preko tog društva sam upoznao mnogo dobrih drugara i dobrih prijatelja. Putujemo, podržavamo bivše Jugoslavije, putujemo u inostranstvu. Na taj način mi dobijemo kao nagradu, to divno druženje. A šta djeca rade na bini? Plišemo, pojemo i igramo. Crven fesić na no. U Šentvidu su se predstavila i društva Ljiljan i Vidovdan iz Ljubljane, Nikola Tesla iz Postojne, Rodna gruda iz Hrvatske i Brdo iz Kranja.